pitanje na koje ću danas odgovoriti glasi zašto sam još uvijek sam ili sama. Dakle, jednostavno niste učinili dovoljno da bi se to promijenilo. Da, i muški i ženski trebaju poduzeti konkretnu akciju u smjeru toga da imaju ispunjenu, zdravu i divnu vezu, kakvu mi svi zapravo zaslužujemo. Dakle, naučite o tome, o sebi, što želite, na koji način želite imati vezu, tko vi želite biti u vezi, što je najbitnije. Ne kakvog partnera ćete privući, jer vi ćete privući partnera koji je ogledalo vas samih. Dakle, što vi želite dati u tu vezu, na koji način to želite dati. Jeste li vi uopće sada osoba koja bi zanimala partnera kakvog vi želite? Ovo su stvari koje se nikad ne pitamo, jer uvijek se pitamo kako želimo da naš partner izgleda, kako da se ponaša, šta da radi, koliko novaca da ima ili bilo koju drugu glupost. No kad se okrenemo prema sebi, stvari su puno jednostavnije, učinkovitije, jer naravno svako pitanje koje postavite okrećući se sebi, možete automatski imati odgovor na njega. Dakle, okrenite se sebi, pitajte se kakvog partnera zaslužuje osoba kakva ste vi trenutno. Što možete, što želite promijeniti kako bi vam u život došla osoba točno onakva kakvu želite. Da biste imali partnera kakvog želite, prvenstveno trebate biti partner kakvog želite. Zato budite najbolji mogući, ali ne zbog drugog, nego zbog sebe. Ne da biste nekog privukli, nego čisto da date. Jer tek onda se može ta energija vratiti, upravo takvu osobu ćete privući. I onda ćete vi davati i sa veseljem primati, a vaš partner će davati i sa veseljem primati. Imaćete savršeni odnos, točno onakav kakav zaslužujete.